Neposredan povod za američku optužbu da je Nemačka zatvorenik Kremlja, odnosno Rusije, jeste gasovod Severni tok 2, kojim će se do 2020. duplirati direktna isporuka ruskog gasa u Nemačku preko Baltičkog mora. Gas, za razliku od sektora nafte, nije pogođen ekonomskim sankcijama koje je Zapad uveo Rusiji pre 4 godine zbog ruske intervencije na istoku Ukrajine. Sa početkom rada Severnog toka 2, planiranog za kraj 2019. ovaj gasovod dužine 1225 km udvostručiće kapacitete prvog gasovoda Severni tok, koji je počeo da radi 2012. godine, odnosno proizvodiće 55 milijardi metara kubnih gasa godišnje, od čega će polovinu koristiti nemački potrošači. Investicija vredna 10 milijardi evra biće odgovor na potrebe ne samo Nemačke, već i drugih Evropljana, jer proizvodnja gasa u Norveškoj, Holandiji i Velikoj Britaniji ubrzano opada, dok Rusija raspolaže sa najvećim svetskim rezervama ovog energenta. Severni tok 2 kritikuju i Evropljani, koje brine velika energetska zavisnost od Rusije, jer je to štetno za njihovu bezbednost. Na redovnom samitu Severnoatlantskog saveza u Briselu, američki predsjednik Donald Trump je odmah dobio podršku poljskog predsjednika Andrzeja Dude i složili su se da diversifikovane energetske zalihe treba da budu prioritet u Evropskoj uniji. I dok je bivši američki predsjednik Barack Obama ponekad delovao indiferentno prema svojim evropskim saveznicima iz NATO-a, ne ulazeći detaljno u njihova unutrašnja pitanja, aktuelni predsjednik Trump dodatno je podstakao njihovu podelu na liniji istok-zapad u pogledu ruskog gasa, i to uoči svog susreta sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Jer treba podsjetiti da se ciljevi NATO-a nisu menjali od 1949. kada je osnovan. Formulisao ih je prvi generalni sekretar organizacije, britanski Lord Ismay, da drži Amerikance u Evropi, Ruse van nje, a Nemce pod kontrolom. Gledajući kroz tu prizmu događanja u Ukrajini, kritike zbog gasovoda Severni tok 2 ili odustajanje od izgradnje gasovoda Južni tok imaju svoje obrazloženje. Za Sjedinjene Države i pojedine evropske zemlje neprihvatljiva je veza Berlina sa Moskvom, jer je Nemačka stekla status vodeće evropske privrede zahvaljujući Rusiji kao sigurnom izvoru sirovina i tržištu za svoje proizvode. Ta veza je prekinuta sa ukrajinskom krizom.